Vojska Srbije je pristupila borbenoj grupi Evropske unije Helbrok. Načelnik generalštaba Vojske Srbije, general Ljubiša Diković, krajem 2016. godine potpisao je u Briselu notu o pristupanju. Tu grupaciju čine jedinice iz oružanih snaga Bugarske, Rumunije, Kipra, Ukrajine, kao i vodeće nacije Grčke. Imajući u vidu da je Helbrok jedina borbena grupa koja je preuzela obavezu da bude u stanju pripravnosti u prvoj polovini svake parne kalendarske godine, to znači da će osim u prvoj polovini ove biti u gotovosti i 2020. godine, od kada je predviđeno i učešće Vojske Srbije. I to preko voda vojne policije, tima za civilnu vojnu saradnju do 5 štabnih oficira i nacionalnog elementa podrške. Notu o pristupanju Srbije Helbroku potpisale su i ostale države učesnice, ali u ovom trenutku se očekuje zvanično obaveštenje od države depozitara Republike Grčke da je izvršena procedura prema kojoj je Srbija postala punopravna članica. Jasno je da je potpisivanje sporazuma kompatibilno s naporima za uspešno otvaranje poglavlja 31 predpristupnih pregovora Srbije sa Evropskom unijom, koje se tiče zajedničke spoljne, bezbednosne i odbrambene politike. I predstavlja još jednu potvrdu privrženosti Srbije reformama i zajedničkoj, bezbednosnoj i odbrambenoj politici Unije. Kako danas izgleda Helbrok? Gde bi i u kom mandatu borbena grupa mogla biti upotrebljena? Kakva su iskustva Grčke i kakva su im očekivanja? Borbene grupe su samoodržive vojne jedinice pod komandom Evropske unije, koje su pogodne za brzo reagovanje i razmeštanje, kao i samostalno izvođenje vojnih operacija u trajanju od 30 do 120 dana. Struktura im nije fiksna, čime je obezbeđena neophodna fleksibilnost, a brojno stanje u proseku se planira na oko 1500 ljudi. Grupa mora biti brzo raspoređena i spremna za reagovanje u roku od 5 do 10 dana. Jezgro se sastoji od grčkog ojačanog bataljona, uključujući i po jednu četu bugarskih i ukrajinskih oružanih snaga, a ojačana je brojnim jedinicama za podršku u borbi. Svi zajedno čine vojno efikasan, brzo rasporediv i koherentan paket sile. Svaka borbena grupa trebalo bi da bude spremna da bude raspoređena bilo gde u svetu. Helbrok do sad nije upotrebljen u realnoj situaciji. Međutim, potencijalno područje operacije teško je identifikovati unapred, pa svi elementi moraju biti osposobljeni da rade u izazovnim i neprijateljskim okruženjima. Okvirna država Grčka ima odgovornost da osigura odgovarajuća sredstva i koordinira strategijski transport od mesta razmeštaja borbene grupe do zone operacije. The EU Battle Group's mission spectrum. Spektar operacija za koje je Helbrok pripremljen podrazumeva izvođenje operacija razdvajanja strana u sukobu primjenom sile, uključujući i upravljanje krizama, održavanje mira i obezbeđivanje linija snabdevanja, operacije sprečavanja sukoba, preventivno razmeštanje, združene operacije razoružanja i operacije embarga, kao i operacije evakuacije, zatim neborbene operacije evakuacije i podršku u humanitarnim operacijama. Također, Helbrok se angažuje i kao pomoć prilikom katastrofa i podršku u premeštanju migranata u bezbedne zone. Belecijotic podsjeća da je Helbrok tokom prvog semestra 2018. godine u pripravnom periodu već šesti put, a da će priključenje Srbije znatno unaprediti sposobnosti i spremnost borbene grupe. Joana Ilijadi, grčka vojna analitičarka, ističe da je učešće Srbije u borbenoj grupi Evropske unije jasan doprinos regionalnoj bezbednosti. Mnogo je izazova i aktuelnih pretnji u neposrednoj blizini evropskih granica i zato je veoma važno biti deo evropske porodice, uključujući i borbene grupe, čime jedna država deli zajednički napor za regionalnu i širu stabilnost. Istovremeno radi obuka u multinacionalnom okruženju, promovišu saradnju i interoperabilnost oružanih snaga. U Evropi trenutno postoji 19 borbenih grupa, a od najmanje 5 Srbija je dobila poziv za pristupanje. Ipak državni vrh odlučio je da Helbrok bude format prvog srpskog učešća u borbenoj grupi. Potpukovnik Srđan Glavonjić iz Uprave za planiranje i razvoj Generalštaba Vojske Srbije kaže da se Vojska Srbije opredelila za Helbrok, jer su njene članice zemlje iz regiona. Time se unapređuju regionalne inicijative i saradnja, a i finansijski je opravdano. Mi ćemo u toku ove godine i naredne u pripremama za angažovanje u borbenoj grupi Helbrok
morati prvenstveno da izvršimo izbor kadra koji će učestvovati u borbenoj grupi, zatim da realizujemo individualnu i kolektivnu obuku što štabnih oficira koji će biti, što ovih jedinica koje su predviđene za angažovanje u borbenoj grupi Helbrook, da usaglasimo i potpišemo sve potrebne sporazume koje će se odnositi na podršku naših snaga u toku angažovanja i da realizujemo sve potrebne vežbe sertifikacije, što na nacionalnom nivou, što u okviru same borbene grupe, koje će biti završetak sertifikacija, završna sertifikacija te borbene grupe za angažovanje tamo u prvoj polovini 2020. godine. Kad je reč o pripremama za angažovanje Vojske Srbije u borbenoj grupi, u toku 2017. godine njeni pripadnici učestvovali su na tri vežbe kao posmatrači, i to u Rumuniji, na Kipru i na komandno-štabnoj vežbi Talos u Grčkoj. Mi ćemo imati tog zajedničkog angažovanja na vežbama u toku sljedeće godine. Prvo na ovim nacionalnim vežbama koje će biti zarad sertifikacije ovih naše dve jedinice, to jest Voda vojne policije i Tima za civilno vojnu saradnju, i toj završnoj vežbi sertifikacije kompletne borbene grupe za angažovanje. Sa druge strane, mi ćemo tu imati određene aktivnosti koje moramo sprovesti unutar Republike Srbije oko svog tog izbora, pripreme kadra, realizacije svih neophodnih oblika usavršavanja, zatim realizacije postupka opremanja tih jedinica i svega ostalog, tako da očekuje nas jedan ozbiljan rad da bismo na kraju dostigli ono što je neophodne operativne sposobnosti za angažovanje u borbenoj grupi. Naše angažovanje u borbenoj grupi je korisno iz nekoliko razloga. Prvenstveno moramo imati u vidu da ove postojeće strategijske ciljeve Republike Srbije da postane članica Evropske unije. Znači, angažovanje u borbenoj grupi doprinosi tom nekom našem procesu pridruživanja Evropske unije. Sa druge strane, moramo imati u vidu da takvo angažovanje ima određene koristi po vojsku Srbije. Znači, mi stičemo određene iskustva iz tog međunarodnog angažovanja, produbljujemo tu partnersku saradnju i pre svega unapređujemo ove naše regionalne odnose, pošto su nam tu najvažnije, naši susedi su također članice borbene grupe. Uskoro se očekuje da Ministarstvo spoljnih poslova Republike Grčke, koje je zaprimilo notu o pristupanju Republike Srbije Helbrook odbrambenoj grupi, formalnim aktom obavesti sve partnerske nacije da je procedura potpisivanja okončana 27. septembra 2017. godine. Kada nota bude dostavljena, Srbija formalno postaje član Helbrook borbene grupe Evropske unije. Iako se u ovom trenutku ne zna kada bi u kom mandatu borbena grupa mogla biti upotrebljena, jasno je da je reč o ozbiljnom projektu koji će se razvijati u budućnosti, jer izvesno je da za tim postoji potreba. Važno je, ističu naši sagovornici, biti u igri kao deo te dugoročno veoma značajne inicijative. Naše buduće učešće predstavlja i dodatni pokazatelj privrženosti Srbije evropskom putu i inicijativama za regionalnu i širu stabilnost, što na duže staze sasvim izvesno donosi veliku korist našoj državi.